Ljekari Srpske su na čelu sa predsjednikom Strukovnog sindikata Republike Srpske Miodragom Femićem tražili povećanje plata za 25% te izdvajanje toplog obroka i regresa iz osnovne plate. I bijeljinski medicinari traže redovnu isplatu plate i naknada do 30. u mjesecu, redovnu uplatu doprinosa i poreza te redovnu isplatu prevoza i jubilarnih nagrada. Odmah da kažem za sve gledalci i sve one naše pacijente koji misle da je ovdje samo pitanje od plata, nije samo ovdje pitanje od plata. Normalno je da kada ovakvi zdravstveni sistem postoji da može raditi skupi investicije, da se zadužuje kreditima, može dati i novčana sredstva tim ljudima koji rade to. Ali mnogo više ovo pitanje nego samo plate, ovo su pitanje i sistem kako funkcioniše, na koji način privatne zdravstvene ustanove dobijaju ugovore sa zdravstvenim fondom. Zašto državne zdravstvene ustanove ne plaćaju samo doprinose, privatne plaćaju, pitanje tendera, pitanje bilo čega, svega onoga što se može desiti u ovom sistemu i što direktno utiče prvenstveno na pacijente, a onda i na nas. Nezadovoljni medicinari pozvali su vladu Srpske na javni socijalni dijalog i fair sporazum. Ukoliko smo mi ti rušioci sistema i ako stvarno postajemo kao rušioci sistema, evo ja javno kažem svima onima koji su trenutno na vlasti, svi ovi što su izašli, dajte im otkaz ako vi mislite da ovaj sistem može funkcionisati bez njih. Evo, ja ću prvi pristati. Štrajk upozorenja organizovan je i u drugim opštinama Republike Srpske i Strukovnog sindikata doktora medicine najavljuju stupanje u generalni štrajk ukoliko zahtjevi ne budu ispunjeni.